automobil udari u drvo. Prijavljuju kao povređenog samo vozača automobila. Zaustavljamo da ostane u automobilu. Drugi član ekipe vrši imobilizaciju vratnog dela kičme. Procena disanja. Disanje spontano, 14 respiracija, hladna, vlažna, kapilarno punjenje duže od 3 sekundi, nema vidljivog krvarenja. Pregled usne duplje, pregled vrata, da li ima paradoksalnih pokreta, krepitacija, lekar vrši auskultaciju. Lekar vrši pregled leđa i kičmenog stuba. Tročlani tim povređenog stavlja na dugu imobilizacionu dasku i sinhrono izvlače povređenog iz automobila. Vrši se fiksacija tela. Neći sad drugo. Počinje sa nadoknadom kiseonika. U automobilu tokom transporta vrši se otvaranje venske linije i nadoknada tečnosti.